Na svečanom prijemu u hotelu Ideal povodom obilježavanja Dana opštine bili su prisutni brojni gosti, među kojima ministar u vladi Srbije dr. Sulejman Ugljanin, reis ulema Islamske zajednice Srbije Adem Efendija Zilkić, jerej Radomir Sandić, William Infante, stalni koordinator Ujedinjenih nacija u Srbiji, konzul palestinske ambasade Elzik Talal, Jan Štark, ekonomski savjetnik Slovačke ambasade, Mateja Mijatović, načelnik Raškog okruga, predsjednik opštine Sjenica Hazbo Mujović sa saradnicima, predsjednik opštine Raška Jovan Čorbić sa saradnicima, delegacija opštine Prokuplje, načelnik policijske uprave u Novom Pazaru Dragan Terzić i mnogi predstavnici opštinskih i republičkih institucija. U ime domaćina opštine Tutin prisutne je pozdravio predsjednik opštine Šemsudin Kučević. Okupili smo se danas da na svečan dan obilježimo Dan opštine Tutin na svečan način kao administrativno-teritorijalna jedinica prema pisanim dokumentima najvećeg srednjovekovnog rudarskog središta na Balkanu i tranzitnog centra od Dubrovnika do Stambola. I prvo pitanje koje se postavlja jeste, prošlo je od tad više od 600 godina, šta smo uradili posle jednog takvog dugoga putovanja? Drugo pitanje koje se postavlja jeste, makar je to adet u našem kraju, ko nam je drug na tom dugom putovanju? Ovo je dobar trenutak da rezimiramo, provjerimo, eventualno korigujemo ono što se zove strategija razvoja ove opštine. Imali smo snage, odvažnosti i odgovornosti da utvrdimo strateške pravce razvoja naše opštine do 20. godine. Oslanjajući se prije svega na ključne prednosti koje smo do sada doživljavali kao slabosti, prije svega jedan izuzetan geostrateški položaj i značajne ljudske resurse. Vi ste danas došli kao naši provjereni prijatelji da pružite podršku našim nastojanjima da od jedne male mahale napravimo šeher, kako rekoše naši književnici. Hvala vam još jednom što ste došli da uveličite ovo naše veselje. Ponosan sam na Tutin koji može biti model razvoja čitave Srbije, rekao je ministar u vladi Srbije dr. Sulejman Ugljanin. Došao sam ovde vrlo sretan i ponosan na ovaj grad Tutin, gdje smo 1996. godine ovde kao SDA Sandžaka dobili izbore apsolutno u Tutinu i tad smo imali Sandžak kao najnerazvijeniji deo bivše Jugoslavije, a Tutin kao najnerazvijeniji grad, odnosno opština i u tom Sandžaku. Tutin je tada imao prosek je bio po glavi stanovnika 16% od republičkog proseka. 16% od republičkog proseka. To je bio dohodak u Tutinu. To je ispod afričkog standarda. Međutim, na čelu sa gospodinom Kučevićem, njegovim saradnicima koje ne bi sad nabrajio, svi su ovdje prisutni, odlučili smo da napravimo jedan preporod, da promijenimo shvatanje života i uspjeli smo da razvijemo novi koncept i za nas je Tutin bio ne samo opština, za nas je to bio univerzitet, naučno-nastavna baza u kome smo izgradili metod za održivi razvoj čitave Srbije. Na modelu Tutina razvijamo čitavu Srbiju. William Infante, koordinator Ujedinjenih nacija u Srbiji, rekao je da su zajednički posvećeni da rade sa narodom Sandžaka i Tutina na povećanju zaposlenosti i boljem životu. Zajednički smo posvećeni da radimo zajedno sa narodom Sandžaka, sa narodom Tutina, na povećanju zaposlenosti, na upošljavanju ljudi i na boljem životu. There's no doubt there are challenges, but as Mayor Kučević said, this is a forward-leaning, progressive municipality, and with the right combination of commitment, conviction, we will succeed. Nema sumnje da je to jedan veliki izazov, kao što to reče gospodin Kučević, ali sa zajedničkim radom, sa posvećenošću i sa dobrim radom možemo da uspemo u tome. The focus on alternative energy, wind, hydro, biomass,
is incredibly wise. It's incredibly forward-looking. This is going to be the future alternative energy. Posvećenost razvoju energije, kao što su korišćenje biomase, energije, snage vetra je neverovatno napredan korak i to je nešto u čemu jeste budućnost. Anchoring your development with the opening of a university here is what they teach you at Harvard. This is precisely how we develop competitive industry. We ensure that we educate the youth to engage and employ. Otvaranje univerziteta i razvoj industrije je nešto što vas uče i na Harvardu. Upravo to, da ako hoćete dobar razvoj, dobru privredu, onda morate i da obrazujete vaše mlade da bi oni radili u toj privredi. And so I look forward to working with Mayor Kucevic, with the municipality, with Minister Ugljanin, and with all of you to make this a reality, as the reality with our human security project. I radujem se i očekujem da ću u budućnosti raditi zajedno sa gospodinom Ugljanom, sa gradonačelnikom Kučevićem za dobro svih i za razvoj ovog kraja. And so thank you very much for inviting me to join you. Prisutnima su se obratili Jan Štark, ekonomski savjetnik Slovačke ambasade, konzul Palestinske ambasade Elzik Talal, a u ime opština, prijatelja opštine Tutin, predsjednik opštine Raška Jovan Čorbić. Za dan opštine Tutin stigli su i brojni telegrami kako od ambasada, tako i gradova i opština. Druženje zvanica nastavljeno je na svečanom koktelu u sali hotela Ideal.